To je veoma jasno. Postoji komisija koja nije komisija Republike Srpske, nego Bosne i Hercegovine, koja proglašava izbore. I ona je rekla da su izbori u Srebrenici fair i pošteni. To što nije prihvatljivo sa Bakira Izetbegovića i sarajevsku politiku, da, kako oni kažu, da Srbin bude načelnik, to svada u sfere nemogućih političkih i nekorektnih političkih izjava. Izbori u Srebrenici su završena priča, tamo je pobijedio Mladen Grujičić, naš kandidat. Njegova politika će se zasnivati na politici uvažavanja realnosti samoj Srebrenici. Dakle, ne treba niko da se iseljava. Tamo ćemo poštovati svačije stradanje, a neko do sada je stradanje Bošnjaka favorizovanje, stradanje Srba ušte nije bilo primjećeno u Srebrenici.